Dobar dan, dobrodošli na još jednu tribinu u okviru YouTube kanala Kulturnog centra Novog Sada. Ja sam Jelena Todorović-Lazić. Danas ću vam govoriti o Litvani, to jest bit će prvi deo litvanskog evropskog puta, kako je Litvanija postala članica Evropske unije. Da vas podsjetim da smo prošlog puta ušli u priču o baltičkim državama, dakle započela sam ne sa najvećom, već sa, čini mi se, najinteresantnijom državom, sa Letonijom. Danas nastavljam sa najvećom od te tri baltičke države. I sledeći put ćemo, naravno, po uobičajenoj šemi nastaviti onaj drugi deo šta se sve dešavalo za ovih 20 godina koliko je Litvanija članica Evropske unije. Litvanija je, dakle, kao što sam rekla, najveća od baltičkih država i najjužnije geografski pozicionirana. Ona je članica Evropske unije i NATO-a. Ono po čemu je još specifična jeste što deli veliku granicu sa Kaliningradom, odnosno sa ruskom enklavom, gde je pozicionirana baltička flota ruske mornarice. Dakle, po tome se Litvanija razlikuje od ostale dve baltičke države. Kao i ostale baltičke države, i ona je bila pod ruskom vlašću u 18. veku, odnosno do kraja 18. veka. Od kraja 18. veka, tačnije. Da ne bih se previše zadržavali, da bi se previše zadržavala u tom u dalekoj istoriji, vratit ćemo se na 20. vek. Dakle, tokom Prvog svjetskog rata nemačke trupe su je okupirale. Nakon završetka rata, kada je Nemačka izgubila, Litvanija je proglasila nezavisnost. 1920. Sovjetska Rusija je priznala njenu nezavisnost, a nezavisnost, kao i u slučaju Letonije, nije predugo potrajala. Već 1939. godine Sovjetski savez je primorao Litvaniju da prihvati sovjetske vojne baze na svojoj teritoriji. Odmah sledeće godine sovjetska armija je izvršila invaziju, odnosno anketirala je zapravo Litvaniju. Tadašnji predsjednik Litvanije Antanas Smetona beži i formalno je Litvanija uključena u Sovjetski savez 1940. godine. Tokom 1941. godine, također kao i u Letoniji, hiljade Litvanaca je deportovano u Sibir i ubrzo nakon toga nacistička Nemačka zauzima napad na Sovjetski savez i zauzima Litvaniju. Naredne tri godine se vode ratna dejstva, dakle sve do 1944. kada se sovjetska armija vratila potisnuši nemačke trupe i sam taj sovjetski povratak, dakle, je bio uvod u dalje deportacije i represiju koja će uslediti tokom narednih godina, da kažemo, a možemo čak da kažemo i decenija. Nakon povlačenja nemačkih oružanih snaga, Sovjeti su ponovo uspostavili punu kontrolu nad Litvanijom u periodu oktobra 1944. godine. Ove masovne deportacije koje sam pomenula trajale su sve do Staljinove smrti, do 1953. godine. Antanas Sniečkus bio je vođa komunističke partije Litvanije, koji je od 1940. pa sve do 1974. nadgledao hapšenja i ove pomenute deportacije. U tom periodu su svi nacionalni simboli Litvanije očekivano bili zabranjeni. Pod izgovorom ekonomskog oporavka, to je onaj isti izgovor pod kojim je i Litvanija naseljena onolikim brojem stanovnika, da kažemo, ruskog porekla, odakle zapravo datira onaj kasniji i današnji zapravo problem broja ruske populacije bez državljanstva u Letoniji. To se isto desilo, slično desilo u stvari sa Litvanijom, gde su mosovske vlasti posticale migraciju radnika i drugih stručnjaka iz svih dijelova Sovjetskog saveza u Litvaniju sa namerom da je Litvaniju potpuno integrišu u Sovjetski savez i da s objašnjenjem da će razvijeti njenu industriju. U slučaju Litvanije to se nije prelilo na povećanje broja ruskog stanovništva kao u slučaju Letonije i Estonije, o kojoj će naredni put, dakle, biti reči.
I ovu drugu sovjetsku, ono što je interesantno i drugačije odnosno na Letoniju, je što je tu drugu sovjetsku okupaciju pratio istovremeni gerilski rat litvanskog stanovništva protiv novog okupatora, koji je trajao formalno od 1944. do 1953. godine. Oko 50.000 Litvanaca je otešlo u šume i krenulo je da se bori sa sovjetskim okupatorima. U kasnim fazama tog partizanskog rata Litvanci su formirali Savez litvanskih boraca za slobodu, a njihov vođa Jonas Žemaitis je posthumno priznat za predsednika Litvanije. Uprkos činjenici da ovaj gerilski rat nije postigao svoj osnovni cilj, oslobađanje Litvanije, odnosno nezavisnost, povratak nezavisnosti Litvanije, i da je imao kao za posledicu više od 20.000 mrtvih tokom tih 7 godina, taj oružani otpor koji su pružili litvanski građani je zapravo de facto pokazao da Litvanija nije dobrovoljno ušla u Sovjetski savez i također je legitimizovana volja naroda Litvanije da bude nezavistan. Čak i uz gušenje ovog partizanskog otpora, sovjetska vlada nije uspela da zaustavi taj pokret za nezavisnost Litvanije. On je nastavio da postoji narednih decenija kroz pozivne disidentske grupe koje su aktivno izdavale ilegalnu štampu, ali i zajedno sa njom i katoličku literaturu. Među najaktivnijim učesnicima tog pokreta bili su Vincentas Slatkevičius, Sigita Stamkevičius i Niole Sadunaite. Ove aktivnosti su kasnije rezultirale nastankom jednog političkog pokreta kasnije, dakle tokom 80. godina 20. veka, koji je sa Judisa, koji je suštinski i doveo do nezavisnosti Litvanije. Dakle, da se vratimo samo na 70. godine. 72. godine, nakon javnog spaljivanja, samospaljivanja Romasa Kalante, došlo do nemira koji su trajali nekoliko dana. I, kažem, Sajudis je upravo pokret koji je proizašao iz ovog otpora, iz tih ilegalnih aktivnosti, koji je doveo konačno do nezavisne države Litvanije. A Helsinška grupa kao prethodnica Helsinškog komiteta za ljudska prava je osnovana nakon Helsinške konferencije 75. godine, odnosno bilo je više grupa, od kojih je prva Helsinki Watch Group nastala u Sovjetskom savezu 76. godine, je objavila jednu deklaraciju o nezavisnosti Litvanije i to je objavila tu deklaraciju na jednoj stranoj inostranoj radiostanici. Takođe, Helsinška grupa je tih godina, znači krajem 70. godina, pokušavala da dopre do zapadnog sveta i da ga izvesti o situaciji koja se dešava u Sovjetskoj Litvani po pitanju kršenja ljudskih prava. Ono što je usledilo tokom 80. godina jeste period glasnosti u Sovjetskom savezu i taj period glasnosti doveo je do povećane otvorenosti i transparentnosti u vladinim institucijama i u njenim aktivnostima. Tako da je upravo tih godina i nastao formalno pokret, politički pokret Sajudis, sa Romuladasom Ozolasom kao ključnom figuru u tom početnom periodu. Taj pokret je počeo vrlo intenzivno da deluje u cilju povratka nezavisnosti, odnosno da zahteva nezavisnost zemlje. Vođa ovog pokreta, odnosno čovjek koji je najviše prepoznatljiv po svojim aktivnostima u ovom pokretu, jeste Landsbergis, koji, kažem, od tog trenutka stupa na scenu. Dakle, ovaj pokret je suštinski realizovao ono što se zove u istoriji Baltički put. Dakle, 23. avgusta 1988. godine je održan jedan veliki miting u parku Vignes u Vilnusu, gde je učestvovalo oko 250.000 ljudi. Godinu dana kasnije, na obeležavanje 50. godišnjice potpisivanja pakta Ribbentrop-Molotov,
sa ciljem da se ukaže, da se skrene pažnja ostatka sveta na položaj baltičkih država, odnosno okupaciju baltičkih država, takozvanu okupaciju baltičkih država od strane Sovjetskog saveza, Sajudis je organizovao političke demonstracije pod nazivom Baltički put. Taj događaj koji je predvodio Sajudis bio je zapravo ljudski lanac koji se protezao 600 km preko Viljnusa, Rige i Talina. I time je želeo da se pokaže, cilj je bio da se pokaže želja naroda Litvanije, Letonije i Estonije da se ocepe od Sovjetskog saveza. 11. marta 1990. Litvanski vrhovni savet je objavio obnavljanje nezavisnosti Litvanije. Međutim, do nezavisnosti nije tako lako došlo. Vrlo je jedan mukotrpan put tokom narednih godina, dakle 90. 91. do 92. pređen da bi se zaista i ostvarila suštinska nezavisnost. Nakon što je Litvanija, odnosno nakon što je Vrhovni savjet odbio da opozove ovaj zakon, sovjetske snage su upale u parlament, odnosno u Sremsku palatu, dok su naravno Litvanci krenuli sa odbranom svog demokratski izabranog saveta. Taj zakon o nezavisnosti je bila prva takva deklaracija u čitavoj SSSR, koja je kasnije poslužila kao model za sve druge sovjetske republike i suštinski je jako uticala na raspad Sovjetskog saveza. Dakle, Litvanija je bila prva država koja je pod sovjetskom okupacijom koja je objavila povratak nezavisnosti i ubrzo nakon ovog njenog proglašavanja Sovjeti su aprila 90. uveli ekonomsku blokadu tako što su prestali da isporučuju sirovine, pre svega naftu Litvaniji. I tako da ne samo domaća industrija, već i stanovništvo je počelo u velikoj meri da osjeća taj nedostatak goriva, osnovnih namirnica, pa čak i tople vode. Iako je blokada trajala 74 dana, Litvanija nije odustala, dakle nije se odrekla tog proglašenja nezavisnosti. Tenzije su ponovo dostigle vrhunac u januaru 1991. godine. U to vreme je Moskva pokušala da izvrši državni udar koristeći sovjetske oružane snage zajedno sa unutrašnjom armijom Ministarstva unutrašnjih poslova i Komitet za državnu bezbednost, takozvani KGB. Zbog loše ekonomske situacije u Litvaniji, Moskva se nadala da će državni udar zapravo dobiti veliku podršku javnosti, upravo zbog prethodne ekonomske blokade i zbog te iscrpljenosti, ekonomske iscrpljenosti Litvanije. Međutim, to se nije dogodilo. Ipak, 13. januara 1991. sovjetske snage su pucale na nenaoružane pristalice nezavisnosti, nenaoružane Litvance i pri tom prilikom su dve osobe stradale jer su ih pregazili sovjetski tenkovi. Ljudi iz cele Litvanije su došli u Vilnius kako bi odbranili Vrhovni savet Republike Litvanije, samim tim odbranili i nezavisnost Litvanije i taj puč se završio sa nekoliko civilnih žrtava i prouzrokovao velike materijalne štete. Nijedna osoba koja je branila Litvanski parlament, odnosno i ostale državne institucije, nije upotrebila oružje, dakle nije bila naoružana, ali sovjetska armija naravno jeste i tom prilikom je 14 ljudi stradalo, a stotine su bile ranjene. Ubrzo nakon toga desio se ključan događaj za dalji tok dolaska formalnog do litvanske nezavisnosti, a to je da je islandski parlament glasao da se potvrdi islandsko priznanje nezavisnosti Litvanije koje je Island dao 1922. godine i islandski parlament sada tvrdi da to priznanje je i dalje u punoj snazi i faktički Island nikad nije zvanično priznao kontrolu Sovjetskog saveza nad Litvanijom i da treba apsolutno i potpuno uspostaviti diplomatske odnose sa Litvanijom.
31. jula 1991. godine sovjetske paravojne formacije su ubile 7 litvanskih graničara na belogorskoj granici. Taj događaj je u istoriji poznat kao masakar u Medininkaju. Ubrzo nakon toga, nakon svih ovih krvavih događaja na Baltičkoj teritoriji, Litvanija je 17. septembra 1991. godine primljena u Ujedinjene nacije. I od tada zapravo počinje njen najnoviji put kao nezavisne države. Građani Litvanije su izglasali sledeće godine na referendumu izglasali su ustav. Dakle, 1993. godine su održani prvi izbori na kojima je izabran prvi predsednik nakon obnove nezavisnosti. To je bio gospodin Brazauskas. 31. augusta 1993. poslednje jedinice bivše sovjetske armije su napustile teritoriju Litvanije. Zatim, 2001. godine Litvanija postala članica Svetske trgovinske organizacije, a nakon 2004. i članica Evropske unije i NATO-a. Ali sve ono što se dešavalo nakon 2004. kažem, ostavljamo za sledeći put kako je iskoristila članstvo i sa kojim problemima se današnja Litvanija suočava. Kada je reč o stanovništvu, dakle, rekla sam da je ona najveća, ali nisam rekla koliko ima stanovnika. Dakle, ako se prisjetimo, Letonija je negde blizu 1.900.000 stanovnika, oko 2 miliona. Litvanija je tu negde oko 3 miliona, 2.800.000 ili do 2.900.000 da se kreće ukupan broj stanovnika Litvanije. Od toga 5/6 stanovništva čine Litvanci. Dakle, vidimo da je ona najhomogenija što se tiče te strukture stanovništva od svih baltičkih država. Naravno, službeni jezik je litvanski jezik, a postoji nekoliko značajnih manjina, od kojih je najznačajnija manjina poljska manjina. Dakle, ima 6,6% Poljaka, zatim 5,8% Rusa, Belorusa 1,2% i Ukrajinaca 0,5%. Poljaci su koncentrisani u jugoistočnoj Litvaniji, u regiji Vilnjusa. Rusi su takođe druga najveća manjina koja je koncentrisana većim delom u Vilnusu, ali i u Klaipeidi i Visaginasu. Što se tiče odnosa novonastale države Litvanije sa Evropskom zajednicom u to vreme, a kasnije sa Evropskom unijom, dakle, u septembru 1990. kada ona još uvek nije bila prihvaćena njena nezavisnost, posetila je delegacija poslanika Evropskog parlamenta. Nakon svih onih malo prepomenutih tragičnih događaja iz januara 1991. godine, Evropski parlament je usvojio rezoluciju u kojem se osuđuje agresija SSSR-a u baltičkim državama. Dakle, ako se prisjetite, agresija je bila prisutna i u Letoniji, a vidjet ćemo i u Estoniji. Na zahtev Evropskog parlamenta, Savet Evropske zajednice, odnosno današnji Savet Evropske unije, je zamrzao ekonomsku pomoć Sovjetskom savezu. To se desilo 27. augusta 1991. godine, odmah nakon onog neuspelog državnog udara u Moskvi. I Evropska zajednica je tada zvanično priznala Republiku Litvaniju. Dakle, od tog trenutka započinju njihovi formalni odnosi. 1993. godine je održan samit u Kopenhagenu, gde je odlučeno da se države centralne i istočne Evrope, koje su zaključile sporazume o pridruživanju sa Evropskom zajednicom, odnosno Evropskom unijom, da one mogu da postanu članice Evropske unije u budućnosti. I tada su definisani oni čuveni kopenhageški kriterijumi koje te države i sve druge države koje žele da postanu članice moraju da ispune pre toga. Sporazum o pridruživanju, takozvani Evropa sporazum, odnosno Evropski sporazum, između Litvanije i Evropske unije je potpisan juna 1995. godine i u tom sporazumu se navodi da je krajnji cilj Litvanije članstvo u Evropskoj uniji. Seimas, odnosno Litvanski parlament, je decembra 1995. godine usvojio izjavu o zahtevu Republike Litvanije za članstvo u Evropskoj uniji. Sljedećeg dana je vlada Republike Litvanije podnela zvaničan zahtev za članstvo. Dakle, govorimo o kraju 1995. godine. To podnošenje prijave je naravno značilo novu fazu u odnosima između Litvanije i Evropske unije i novu fazu u integraciji Litvanije u Evropsku uniju.
Litvanija je uložila dosta napora da se što pre i paralelno sa svim drugim zemljama kandidatima pripremi za članstvo i da pokrene konstruktivne pregovore za članstvo. Zbog toga je parlament, odnosno Seimas, morao da uradi jedan vrlo ozbiljan i komplikovan domaći zadatak, a to je da je pre svega morao da ratifikuje Evropski sporazum o pridruživanju, koji je Evropski parlament već ratifikovao pre toga. Šta je bilo problematično, zašto Litvanski parlament još uvek nije mogao da ratifikuje ovaj sporazum? Suštinska stvar zbog koje nije Litvanski parlament mogu da ratifikuje ovaj sporazum je što se u tom sporazumu nalaze delovi u kojima strani državljani mogu da polažu pravo, odnosno da kupuju zemljište u Litvaniji. To je bilo protivno Ustavu Republike Litvanije, tako da zato nije mogu da se ratifikuje taj sporazum dok se ne promeni Ustav, odnosno dok se ne donese amandman kojim bi se promenio taj član koji ne dozvoljava strancima da kupuju zemlju, odnosno Litvancima da prodaju zemlju stranim državljanima. Pošto je završio, usvojio izmene Ustava ovaj parlament, tek dakle, 20. juna 1996. godine je konačno i ratifikovan sporazum o pridruživanju između Litvanije i Europske unije i tek 1998. godine je on formalno stupio na snagu. Evropska komisija je 1997. godine, 15. jula, donela jedan sveobuhvatni dokument koji se zove Agenda 2000-te, gde se nalaze smernice o unutrašnjim reformama koje su neophodne za proširenje Evropske unije i dala je mišljenje o prijavama svih država tada kandidata i sveobuhvatnu ocenu njihovog predpristupnog napretka do tog trenutka. Komisija je 1997. godine preporučila, u ovom dokumentu preporučila otvaranje pregovora samo sa 5 kandidata. Na tom spisku se nalazilo 12 kandidata, podsjetit ću vas. Pritom, Litvanija je isključena iz te grupe prvih zemalja sa kojima su otvoreni pregovori. Dakle, podsjetit ću vas, prvo su otvoreni pregovori sa Češkom, Estonijom, Mađarskom, Poljskom i Slovenijom. To se sve dogodilo na samitu u Luksemburgu 1997. godine. Vlada Litvanije se nadala da će sledeće godine na samitu u Beču biti doneta odluka da preinačenja ove prethodne odluke, da će da se i Litvanija uključi u tu prvu grupu. Iako je Savet Evropske unije pozdravio otadašnji napredak Litvanije, on je odlučio da se više ni jedna država neće prebaciti u tu prvu grupu. Dakle, samo sa 5 pomenutih država se otvaraju pregovori. Litvanija je u cilju pokretanja pregovora morala da sprovede mnogo složenih unutrašnjih reformi, a ono što je bilo suštinski značajno u tom trenutku da se uradi, jeste da se ukine smrtna kazna. I druga stvar se odnosila na energetiku, odnosno na ukidanje nuklearne elektrane Ignalina i naravno ono prethodno pomenuto sticanje prava vlasništva nad zemljištem u Litvaniji. U nedostatku preporuke komisije za otvaranje pregovora, Litvaniji je pretila opasnost da eventualno zaostane za vodećim kandidatima, odnosno za onim državama iz onih 5 država iz prve grupe. Litvanski parlament je 17. marta 1998. godine usvojio rezoluciju o sprovođenju nacionalnog programa za usvajanje evropskog zakonodavstva kao podršku težnji vlade za brzom integracijom u Evropsku uniju. Nacionalni program za integraciju je jedan vrlo važan dokument koji je svaka država koja pretenduje na članstvo mora da usvoji i mi smo na taj dokument usvojili još 2008. godine, tako da čisto poređenja radi. Taj dokument je omogućio mnoge sektorske reforme. Zato Seimas je uspeo, zahvaljujući ovom dokumentu, za relativno kratko vreme da donese, odnosno da potvrdi niz važnih zakona, kao što su smernice o reformi pravnog sistema, zakoni koji se odnose na oblasti prava i sprovođenje borbe protiv korupcije, o sudovima, o organizovanom kriminalu, finansiranju političkih kampanja, sprečavanju pranja novca, zatim
Tu su zakoni i propisi koji se odnose na reformu bankarskog sektora, finansijskog sektora, hartije od vrednosti, osiguranje, stečaj, konkurencija, prava potrošača, životna sredina, da ne nabrijem sad sve ostale oblasti, odnosno poglavlja sektorske politike Evropske unije. Kada je reč o smrtnoj kazni, 9. decembra 1998. godine Ustavni sud Litvanije je odlučio da se smrtna kazna koja je bila predviđena članom 105 krivičnog zakonika Republike Litvanije, da je u suprotnosti sa Ustavom Republike Litvanije i ubrzo zatim je usvojen amandman na taj krivični zakonik kojim se ukida smrtna kazna u Litvaniji, te se eliminiše jedna formalna prepreka, jedna od formalnih prepreka za otvaranje pregovora o članstvu Litvanije u Europskoj uniji. U pozadini tih složenih političkih debata, dakle, ostala je druga prepreka, to je nacionalna energetska strategija koju je morala Litvanija da razvije, zato što je komisija zahtevala od nje da napravi jedan prihvatljiv raspored za gašenje dva reaktora nuklearne elektrane Ignalina. I to gašenje je trebalo da bude predviđeno pre 2005. i pre 2009. godine. Dakle, u tom periodu je trebalo da se ugase reaktori. Parlament je 5. oktobra 1999. godine usvojio rezoluciju kojom odobrava nacionalnu energetsku strategiju i time je otvoren zapravo put za početak pregovora. Usvajanjem te energetske strategije parlament se obavezao da će prvi reaktor nuklearne elektrane Ignalina biti ugašen pre 2005. godine, a odluka o vremenu gašenja drugog reaktora će biti doneta 2004. godine. Već nedelju dana kasnije je komisija donela one svoje redovne godišnje izveštaje o napretku kandidata u pristupanju Evropskoj uniji i ta izveštaj je zapravo pozdravio spremnost Litvanije da započne pregovore o članstvu. U izveštaju se kaže da formalni pregovori sa Litvanijom treba da počnu što pre, da Litvanija ispunjava kopenhageške kriterijume, političke kriterijume, a da su oblasti na koje treba dodatno da se obrati pažnja, borba protiv korupcije i nastavak reforme pravosuđa. Takođe se u tom izveštaju iz 1999. godine konstatuje da je Litvanija nastavila da napreduje u uspostavljanju funkcionalne tržišne ekonomije i da je na putu da se nosi sa pritiskom konkurencije unutar Unije u srednjem roku gledano, pod uslovom da se završi taj preostali program reformi. Naravno, još uvijek nije bilo gotovo. Ekonomski kriterijumi još uvijek nisu bili ispunjeni, to je prevedeno, nisu bili ispunjeni u potpunosti. Takođe, u tom izveštaju su pohvaljeni napori koje je Litvanija pokazala odnosno sprovela u oblasti energetike, odnosno energetske politike i ta odluka da se zatvori nuklearna elektrana Ignalina, što je zapravo konačna potvrda njene posvećenosti evropskim integracijama. Da to nije u zalud urađeno, potvrdio je i Evropski savet u Helsinkiju decembra 1999. godine, kada je pozvao Litvaniju da zajedno sa ostalih 5 zemalja kandidata, Bugarskom, Letonijom, Maltom, Rumunijom i Slovačkom, otvore pregovore, dakle, sa drugom grupom zemalja. Evropski savet je odmah nakon toga odlučio da sazove bilateralne međuvladine konferencije u februaru 2000. kako bi se i formalno i započeli pregovori sa svakom od ovih država, malo pre pomenutih pojedinačno, o njihovim uslovima o ulaska u Evropsku uniju. Litvanski pregovori o pristupanju su započeli formalno 28. marta 2000. godine i odmah na početku je otvoreno 8 poglavlja. To su politika konkurencije, statistika, mala i srednja preduzeća, nauka i istraživanje, obrazovanje i obuka, kultura i audio-vizualna politika, spoljni odnosi i zajednička spoljna i bezbednostna politika. Do kraja portugalskog predsedavanja Evropskom unijom još 5 poglavlja je privremeno zatvoreno. To su statistika, mala i srednja preduzeća, nauka i istraživanje, obrazovanje i obuka i zajednička spoljna i bezbednostna politika. Evropski parlament je 4. oktobra 2000. godine usvojio jednu rezoluciju o Litvaniji u kojoj
poziva sve zainteresovane strane da vode pregovore na takav način da se Litvani omogući da sustigne zemlje bivše prve grupe, odnosno onih prvih pet zemalja, koje učestvuju u prvom talasu proširenja. Takođe se u toj rezoluciji konstatuje da je Litvanija ispunila političke kriterijume za članstvo u Europskoj uniji, ali se ponavlja da mora da dodatno poradi na borbi protiv korupcije, da završi reformu pravosuđa, da poveća napore za poboljšanje rada policije, posebno uslove u zatvorima i da se proširi, odnosno da se intenzivira borba protiv organizovanog kriminala. Takođe, Evropski parlament u ovoj rezoluciji ukazuje na potrebu da se razvije saradnja sa Kaliningradskom regijom kako bi se sprečio razvoj događaja koji bi mogao imati destabilizujuće efekte na mnogo širem području. Litvanija je odmah bila suočena, naravno, sa vrlo izazovnim zadacima, a to je da sustigne one države iz prve grupe koje su ranije započele pregovore. Trebalo je istovremeno sa njima da završi pregovore i da u isto vreme postanu članice. Morala je, dakle, da ubrza tempo pregovora. U tom cilju 18. januara 2001. sve političke grupe u parlamentu su potpisale zajedničku izjavu o ubrzanju integracije u Europsku uniju. Pregovori Litvanije za članstvo su se vrlo, posebno brzo odvijeli tokom švedskog predsedavanja u prvoj polovini 2001. godine, gde su zapravo otvorena 29 od 31. poglavlja. Osim dva poglavlja nisu otvorena, to su poglavlja o institucijama i poglavlja ostala pitanja. Sredinom 2001. već je Litvanija zatvorila 18 poglavlja. Dakle, vidite da je broj poglavlja bio dosta manji nego što je danas. Dakle, sa 31 na 33, danas smo došli do 35, ali mislim da to nije konačan broj ovih poglavlja. U tom redovnom godišnjem izveštaju komisije koji je objavila 2001. godine, komisija prvi put konstatuje da je Litvanija sposobna da završi pregovore pre kraja 2002. godine i da se pripremi za pristupanje Uniji do 2004. godine. To je značilo da je Litvanija evidentno sustigla vodeće zemlje kandidate koje su pregovore započele dve godine pre nje. U okviru samita u Kopenhagenu, koji je održan decembra 2002. godine, sve zemlje kandidati su imale završne pregovore na kojima su rešena finansijska pitanja u vezi sa proširenjem, gde je završen ceo pregovarački proces i gde je zapravo formalno objavljena odluka o proširenju Evropske unije. Ugovor o pristupanju Litvanije i drugih država članica je potpisan tokom grčkog predsedavanja 2003. godine, aprila 2003. godine u Atini, na svečanoj ceremoniji. 10. i 11. maja 2003. je održan onaj obavezni referendum nakon potpisivanja ugovora o pristupanju, gde se zapravo ogroman broj izašlih birača, od 63% izašlih birača, 91% je glasao za članstvo, odnosno odobrio članstvo Litvanije u Evropskoj uniji. Ugovor o pristupanju, koji je potpisan u Atini i ratifikovan od strane svih strana potpisnica, zvanično je stupio na snagu 1. maja 2004. godine, tako da je Litvanija, zajedno sa preostalih 9 zemalja centralne i istočne Evrope, postala od tog trenutka država članica Evropske unije. Tu bismo završili današnji pregled evropskog puta Litvanije i, kažem, najavila bih za sledeći put 20 godina izazova tokom litvanskog članstva u Evropskoj uniji. Hvala na pažnji.